Iako državni zvaničnici ističu kako ovo poskupljenje nije značajno, te da će potrošači u Srbiji dalje plaćati struju jeftinije od većine evropskih zemalja, ovo će biti drugo poskupljenje za 4 mjeseca. To nije sve, pa će zbog poskupljenja struje skočiti cene svega, od hleba do toalet papira. Ministarka Đedović, ali i premijerka Ana Brnabić prethodnih nedelja najavljivale su poskupljenje struje, a to je sada i zvanično. Već od 1. januara 2023. godine na snagu stupaju nove cene. Potvrđeni su i navodi državnih zvaničnika da poskupljenje neće biti dvocifreno. Iz Ministarstva energetike za domaćinstvo sa prosječnom potrošnjom struje kažu računi će od januara biti veći za 300 dinara. Prema rečima direktora snabdevanja električnom energijom u ogranku EPS snabdevanje Aleksandra Bjeličića, prosječno domaćinstvo u Srbiji potroši 350 kWh mesečno. To znači da trenutno domaćinstvo sa ovolikom potrošnjom mesečno plaća oko 3735 dinara. Prema onome što tvrdi ministarka da će celokupan račun biti uvećan za 300 dinara, od sljedeće godine domaćinstva sa ovolikom potrošnjom trebalo bi da plaćaju 4035 dinara. Iako je razlika ova dva iznosa oko 8%, prema najavi ministarke, poskupljenje struje biće i manje od toga. I to zbog brojnih stavki koje se nalaze u računu, a koje se neće povećavati. Poskupljenje se odnosi samo na utrošenu električnu energiju, dok ostale stavke u računu ostaju nepromenjene. Tako se neće menjati obračunska snaga, trošak garantnog potrošača, naknada za povlašćene proizvođače električne energije, za unapređenje energetske efikasnosti, akciza, PDV i taksa za javni medijski servis. Ministarka Đedović istakla je da će i pored najavljenog poskupljenja Srbija biti jedna od država u kojoj će cene struje biti među najnižima u čitavoj Evropi i možda ovo poskupljenje zaista ne bi bilo toliko strašno da se isto nije dogodilo u septembru. Tada je struja za građane poskupila za 6,5% bez PDV-a, a kada se na to dodaju sve takse, stiglo se do poskupljenja od 8,3%. Iako će zvanično struja za domaćinstvo da poskupi manje od 10%, ovdje se ne završavaju mjesečni izdaci za građane. Naime, iako još nije precizirano koliko, poskupeće i struje za privredu. Samim tim poskupeće i brojni proizvodi i usluge koje građani Srbije koriste svakodnevno. Dakle, iako račun za struju možda neće poskupeti više od 300 dinara, nove cene električne energije za privredu platit će i obični građani. Kako su ekonomisti u više navrata isticali, poskupljenje struje za privredu najviše će uticati na one proizvode u čiju proizvodnju ulazi veliki procenat električne energije, a takva dobra su brojna. Profesor ekonomskog fakulteta dr. Dan Molnar ističe da će poskupiti sve vrste industrijskih proizvoda. Do toga dolazi jer struje spada u takozvana dobra posredničkog karaktera, što znači da svojim cenama utiče na cene drugih proizvoda u koje je ugrađena. Tako će na udaru biti neki od osnovnih životnih namirnica. Jedna od osnovnih proizvoda u ishrani većine građana Srbije, hleb, zasigurno će da poskupi, s obzirom na to da struja ovdje predstavlja značajan element proizvodnje. Isti je slučaj i sa svim ostalim pekarskim proizvodima. Tu su i hladnjače koji su također veliki potrošači struje, a zahvaljujući kojima mogu da poskupe svi proizvodi koji se zamrzavaju i hlade – meso, riba, povrće. Energetski stručnjak Željko Marković naveo je da poskupljenje mogu da očekuju i čeličane i pogoni za proizvodnju papira ili peleta, što znači da će poskupiti sve – od toalet papira do ogreva. Osim proizvoda koje građane Srbije svakodnevno upotrebljavaju, poskupeće i određene usluge. Tako će, primjera radi, cene zakupa morati da povećaju javni prostori koji troše dosta električne energije na osvetljenje i klimatizaciju. Tu spadaju kongresni centri, dvorane, hoteli, apartmani, pa čak i zakup lokala u tržnim centrima. Na drugoj strani također će poskupiti takse za javni medijski servis. Generalni direktor RTS-a Dragan Bujošević izjavio je da se sa generalnim direktorom RTV-a dogovorio da nadležnima upute predlog da se produži finansiranje javnih medijskih servisa. Također dogovorili su se i da traže da se poveća pretplata za Radioteleviziju Srbije i Radioteleviziju Vojvodine, kao i da ove televizije novac dobijaju iz budžeta. Inače, građani Srbije svakog mjeseca kroz račun za struju plaćaju 299 dinara na ime pretplate za javni medijski servis.